U malom selu živjela su dvojica radnika, Marko i Ivan. Svakog dana nosili su vodu iz rijeke do svojih kuća u teškim kantama. Bio je to mukotrpan posao, ali tako su prehranjivali svoje obitelji. Jednog dana Marko je predložio Ivanu: zašto ne bismo izgradili cijev od rijeke do sela? Tako bismo imali vodu bez nošenja teških kanti. Ivan se nasmijao: to je previše posla. Bolje je da svaki dan radimo kao i dosad. Tako odmah dobijemo plaću. Marko je ipak odlučio pokušati. Svake večeri nakon posla gradio je cijev malo po malo. Trebalo mu je 1 godinu dana, ali na kraju je voda tekla izravno do njegovog doma. Više nije morao nositi teške kante i mogao je prodavati vodu seljanima bez napora. Ivan je i dalje nosio svoje kante, ali godine su ga sustigle. Postajalo mu je sve teže. Kada je napokon poželio izgraditi svoju cijev, bilo je prekasno. Kratkoročne nagrade mogu biti primamljive, ali dugoročno ulaganje u pametan sustav donosi pravu slobodu. Razmišljaj unaprijed i gradi svoj uspjeh korak po korak.